Sud Bosne i Hercegovine produžio je pritvor Mladenu Samardži za još 3 mjeseca zbog sumnje da je bio u vrhu organizovane kriminalne grupe koja se bavila krijumčarenjem većih količina teške droge iz Južne Amerike i Evropske unije na područje Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja. Potvrđeno je u Sudu Bosne i Hercegovine. Mladen Samardži je uhapšen na Jahorini u akciji Tokio, a iz tužilaštva BiH ranije su naveli da će za njega tražiti određivanje pritvora jer je duže vremena bio u bjekstvu. Prilikom hapšenja Samardžije, jednog od najtraženijih bjegunaca u Evropi, oduzeti su kilogram kokaina, više od 120.000 evra, pištolji i vozila. Za njim je raspisana Interpolova potjernica Slovenije zbog trgovine drogom.